vidi. Sad je 3-3. Za koga? Svodnu. A za Blagaj, aha. Dobro. Dobro. Odbranje, jemi. Ajde! Ajde neko! Da ste pobjedili! E, 29. jula. Mogu to on pregosti vući. Pa dobro, možete. Pa gdje budeš ti? Čiji si? U Amil Mehmedagic, budem u prekosanju. Evo, daću ja vama broj, evo. Ne, da, tamo šuti. Sačuvaj. Amil. Mehmedagic. Amil. Udar, hajde! Aljak smije! Domana! Ja dalje vučem!